Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Top A+. Ja sam Marija Mašović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Specijalni tužilac Saša Čađanović uhapšen po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Venecijanska komisija preporučuje da se ne usvaje zakon o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku i poziva na odgovornost. U Skupštini Crne Gore završen sastanak šefova poslaničkih klubova o izboru sudije Ustavnog suda. Naredni zakazan za nedjelju. Sjutra oblačno, povremeno kiša, pljuskovi, ponegdje i grmljavina. Specijalni tužilac Saša Čađanović sredinom 2020. godine postao je pripadnik Kavačkog klana, navodi se u saopštenju Specijalnog državnog tužilaštva. Čađanoviću je određeno zadržanje do 72 sata nakon saslušanja kojim je rukovodio tužilac Miloš Šoškić. On je uhapšen jutros po nalogu Specijalnog državnog tužilaštva zbog stvaranja kriminalne organizacije i zloupotrebe položaja. Čađanović je iskaz dao u prisustvu svog branioca advokata Lazara Akovića. Aković je rekao da je Čađanović pred tužiocem Šoškićem kategorično negirao izvršenje krivičnih djela koje mu se stavljaju na teret. Predsjednik vlade Crne Gore u tehničkom mandatu Dritan Abazović pozdravio je akciju hapšenja specijalnog državnog tužioca Saše Čađanovića. Nije, kako je naveo, uhapšen bilo kakav specijalni tužilac, već desna ruka Milivoja Katnića. Pozdravljam akciju SDT-a, pozdravljam akciju SPO-a. Razlika između ovog jutrašnjeg dešavanja i nekih drugih u prethodnom periodu jeste da konačno imamo ljude iz iste institucije prema kojima se sprovodi zakon. To do sad nije bio slučaj. Jeste, bilo je slučajnja hapšenja osnovnih državnih tužioca, ali specijalnog državnog tužioca do sada nije bio slučaj. I to ne bilo kakvog specijalnog državnog tužioca, nego desne ruke Milivoja Katnića. Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić ocijenio je da je Čađanović kolateralna šteta. Saša Čađanović bio je moj saradnik u specijalnom državnom tužilaštvu u kojeg imam bezrezervno povjerenje, kazao je Katnić u izjavi za radio televiziju Crne Gore. On je naveo da vjeruje da nije postao član nikakve kriminalne grupe, niti je svjesno zloupotrebljavao službeni položaj. Bivši glavni specijalni tužilac ističe da postoji mogućnost da je Čađanović napravio neki propust u radu, prije svega jer je preopterećen, te da će, ako to bude slučaj, to i dokazati. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić ističe da je kriminalna hobotnica u proteklih 30 godina svoje pipke pustila kroz sve grane vlasti i da je proces od njenog oslobađanja spor i bolan, ali i jedini moguć do reforme institucija. Kako je najavljeno, klupko se odmotava, ali nadležne organe čeka mnogo posla do konačne pobjede države nad kriminalom, ističe Adžić u Twitter objavi. Hapšenjem specijalnog državnog tužioca Saše Čađanovića relativizovana je više puta ponavljana rečenica Milivoja Katnića da će glavno specijalno tužilaštvo zakucati na svačija vrata, saopštili su iz Demokratskog fronta. Danas smo dočekali da nakon nedavno otpočete borbe protiv korumpiranih sudija otpočne čišćenje i suočavanje s pravdom u okviru nekad zarobljenog specijalnog tužilaštva i njegovih kriminalnih dijelova. Zato Demokratski front pozdravlja najnoviju akciju aktuelnog glavnog specijalnog tužioca i vjeruje da će se još jače i temeljnije uhvatiti u koštac sa kriminalom i korupcijom, saopšteno je iz Demokratskog fronta. Izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković poručila je da se lakše upustiti u kriminal kada se na vlast dođe na nezakonit način. Ona je na Nacionalnoj antikorupcijskoj konferenciji istakla da danas pričamo o političkoj korupciji kao izvoru svake druge korupcije. Korupcija u Crnoj Gori je hroničan problem koji je naslijeđen od prethodnih vladajućih struktura, saopštila je predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović. Ona je na Mansovoj nacionalnoj antikorupcijskoj konferenciji istakla da je potrebno da se svi udruže protiv te pošasti. Dodala je i da je potreban jak zakonodavni okvir koji će doprinijeti iskorjenjavanju korupcije. Korupcija u crnogorskom društvu predstavlja veliki problem. Odnosno, izražena je do te mjere da stvara negativne obrasce ponašanja u svakodnevnom životu, dok određene vrste korupcije ostavljaju krupne posljedice na biznis sektor, pa mogu postati ozbiljna prepreka za privatno i strano ulaganje te ukupan razvoj ekonomije.
Aktualna politička kriza mogla se izbjeći i riješiti da su se vlasti Crne Gore rukovodile principom lojalne saradnje državnih organa. To, između ostalog, piše u zaključcima nacrta mišljenja Venecijanske komisije na izmjene zakona o predsjedniku. Venecijanska komisija također preporučuje da se ne usvoje amandmani putem običnog zakona, te da se zato ne usvaja zakon o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku i poziva na odgovornost državne institucije i svakog pojedinačnog poslanika, kao i sve političke partije da konstruktivno učestvuju u rješavanju aktuelnog ćorsokaka. Također pozivaju na pronalaženje konstruktivnog kompromisa neophodnog za donošenje vitalnih odluka, uključujući i posebno izbor sudija Ustavnog suda, zaključeno je u mišljenju Venecijanske komisije. Stav Venecijanske komisije o zakonu o predsjedniku je očekivan, kazao je generalni sekretar Demokratske partije socijalista Aleksandar Bogdanović, dodajući da vjeruje da će većina poslanika u Skupštini pokazati odgovornost i biti na strani prava. Iako smo imali i najavu Evropske komisije da će podržati mišljenje Venecijanske komisije o zakonu o predsjedniku, pribojavam se da pojedini rušitelji ustava iz parlamentarne većine neće odustati od svojih destruktivnih ideja, naveo je Bogdanović. Mišljenje Venecijanske komisije o zakonu o predsjedniku koji je usvojila aktuelna parlamentarna većina u potpunosti u skladu sa onim na što socijaldemokrate od samog početka ukazuju. Kako naglašavaju u ovoj partiji, neustavne su brojne odredbe ovog zakona i pozivaju parlamentarnu većinu da revidiraju stav i glasaju protiv neustavnog rješenja. U Skupštini Crne Gore završen je sastanak šefova poslaničkih klubova o izboru sudija Ustavnog suda, a naredni je zakazan za nedjelju u 17 časova. Poslanici će nakon neuspjelog prvog pokušaja 21. oktobra ponovo glasati za sudije Ustavnog suda u ponedjeljak, a potrebna je tropetinska većina od 49 poslanika, što znači da je neophodan konsenzus vlasti i opozicije. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović nakon sastanka rekao je da se nada da će doći do dogovora o izboru sudija i da zbog toga niko neće davati izjave. Poslanici Demokratske Crne Gore predali su predlog zakona o registrima prebivališta i boravišta da bi se, kako su kazali, rješavali problemi prebivališta koji su eskalirali uoči posljednjih lokalnih izbora. Najočigledniji problem, kako navode, je u opštini Šavnik, gdje još nije završen izborni proces. Stvorena jedna institucionalna laž u biračkom spisku, institucionalna laž koja služi za sticanje prava koja ne pripadaju i za izbjegavanje obaveza koje je neko dužan da izvrši. Da bi se eliminisali te institucionalne laži, neophodna su jasna, precizna, potpuna i koherentna zakonska rješenja. U Osnovnom državnom tužilaštvu u Pljevljima jutros je počelo saslušanje više osoba zbog osnovane sumnje da su ometali izborni proces na sedmi put ponovljenim lokalnim izborima na dva biračka mjesta u Šavniku. Jedan od mještana Jadranko Ašanin kazao je da oni po cijenu svojih života i bilo kakvih kazni neće dozvoliti da na izborima u Šavniku glasaju ljudi koji ne žive u toj opštini. Loše se osjećamo jer dolaze i drugih opština da oni nama odlučuju o Šavniku. Ko će da nam vlada u Šavniku. Jer ne dadu nama kao građanima Šavnika da mi odlučimo o našoj sudbini. A kad će završiti? Dugo će potrajati. Jer po cijenu života nećemo im popustiti. Osumnjičenima za bombaške napade na kuću načelnika istražnog zatvora Predraga Spasojevića, Željku Lakušiću i Filipu Popoviću, nakon saslušanja u Osnovnom državnom tužilaštvu određeno je zadržavanje do 72 sata. Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici formiralo je krivični predmet protiv osumnjičenih ŽL i FP zbog krivičnog djela izazivanja opšte opasnosti i krivičnog djela nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, izvršenog na štetu načelnika istražnog zatvora PS, kazao je rukovodilac ODT-a Podgorica Duško Milanović. Pritvorenik Mario Milošević saslušan je u Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici po prijavi načelnika istražnog zatvora Predraga Spasojevića, povodom optužbi da mu je prijetio. Milošević je saslušan i kao podnosilac prijave protiv Spasojevića za lažno prijavljivanje. Kako prenose mediji, Milošević je negirao navode načelnika istražnog zatvora. ODT navodi dva izviđaja. Jedan po prijavi Spasojevića protiv Miloševića, a drugi po prijavi Miloševića protiv Spasojevića.
Svečanim presjecanjem vrpce predsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović zajedno sa direktorom uprave za saobraćaj Radomirom Vuksanovićem otvorio je dionicu puta Pljevlja-Mihajlovica. Danas smo konačno inaugurisali put koji povezuje Pljevlja sa granicom prema Republici Srbiji. Mislim da je jako važno da smo u susret praznicima gdje očekujemo veću fluktuaciju i gostiju koji dolaze u Crnu Goru, ali i naših građana koji će vjerojatno praznike provoditi na nekim drugim destinacijama, da će imati potpuno ugodan i nesmetano odvijanje saobraćaja. Mislim da je ovo jako važno i zbog opštine Pljevlja želimo da naglasimo da će uskoro biti završeni put koji vodi prema Bosni i Hercegovini. Time će se one nedaće koje su postojale zbog nekih nepredviđenih okolnosti na globalnom planu i odlaganja, tako kažem, povećanja cijena izvođenja građevinskih radova konačno završiti i mislim da je ovo vezano za infrastrukturu jako značajno. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je kosovski premijer Albin Kurti doveo Srbe i Albance na samu ivicu rata i najavila da je Beograd zbog toga blizu odluke da u skladu sa rezolucijom 1244 Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija zatraži povratak svojih trupa na Kosovo i Metohiju. Albin Kurti nas je sve nas i Srbe i Albance, sve nas, doveo na samu ivicu rata. Ali nije to Albin Kurti uradio sam. Imamo jedno potpuno ignorantsko ponašanje partnera i u Evropskoj uniji koji ne reaguju. Ili reaguju kada zaista dogori do nokata. Imate KFOR i EULEX koji ne rade svoj posao. Ne samo prema Briselskom sporazumu, nego i prema Kumanovskom sporazumu. Ne rade svoj posao. Oni ne štite Srbe na Kosovu i Metohiji. Ni južno od Ibra, ni na severu. Premijer Kosova Albin Kurti ocijenio je danas na sjednici Skupštine da je nelogično zašto je Beograd čekao da on dođe na vlast da bi se formirala zajednica srpskih opština, kada se zna koliki je on protivnik toga, tvrdeći i da Beograd zajednicu srpskih opština koristi kao oružje protiv Kosova. Srbija je čekala da ja postanem premijer i da sprovedem formiranje zajednice srpskih opština kada se zna moj stav. Da im je ova zajednica prioritet, oni bi to sproveli sa onima koji su ga potpisali. Veoma je jasno da oni ne žele zajednicu srpskih opština, već da koriste to kao oružje protiv Kosova, tvrdi Kurti. Danas je 289. dan rata u Ukrajini. Ruski predsjednik Vladimir Putin kazao je da je želja Zapada da zadrži svoju dominaciju na svjetskoj sceni kriva za povećanje rizika od potencijalnog sukoba. Sjedinjene Američke Države poslale su Kijevu još 275 miliona dolara vojne pomoći. Ruske snage postavile su višecijevne raketne bacače u Zaporožje. Moskva će vjerovatno morati da postigne sporazum u vezi sa Ukrajinom u budućnosti, navodi Putin, dodavši da se osjeća izdanim zbog raspada sporazuma iz Minska. Veliki požar izbio je tokom noći u tržnom centru u predgrađu Moskve, objavile su hitne službe, navodeći da je požar zahvatio 7000 kvadratnih metara. Pretpostavlja se da se radi o namjernom činu, o podmetnutoj vatri, prenijela je agencija Interfax. Agencija Sputnik također je navela da je jedno od glavnih objašnjenja za požar da se radi o kriminalnom činu. Iznenađenje u Kataru. Reprezentacija Hrvatske savladala favorizovanu ekipu Brazila nakon produžetaka i penala ukupnim rezultatom 5:3. Meč između Holandije i Argentine očekuje nas u 20 časova. Sjutra u Crnoj Gori pretežno oblačno, povremeno kiša, pljuskovi, ponegdje i grmljavina. Intenzivnije padavine u južnim i centralnim predjelima, ponegdje se očekuju obilne količine, a lokalno su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode. Vjetar južnih smjerova povremeno umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 15, a najviša dnevna od 8 do 18 stepeni. Pratili ste Top A+. Ostanite uz naš program, a ovog petka od 20 časova gledajte uživo na A+ televiziji emisiju Minula nedjelja. Specijalni gost biće načelnik istražnog zatvora Predrag Spasojević. Prijatno večer.